Kako bi okončali istragu, državno tužilaštvo je zatražilo da Milanu Periću i Slavku Laloviću, osumnjičenima za zločine u Kalinoviku, sud Bosne i Hercegovine produži pritvor na još 2 mjeseca. Tužilac Munib Halilović je istakao kako prema dosadašnjim iskazima svjedoka i oštećenih postoji osnovana sumnja da su obojica učestvovali u zločinima za koja se sumnjiče i da će optužnica biti podignuta. Lalović Slavko je osumnjičen za sva silovanja u školi, a Perić Milan za hapšenja bez izuzetka, kazao je tužilac. Nemate oštećeni koji ne kaže kada je bio Slavko, nama su se grozne stvari dešavale. Jednostavno, on je dovodio te razne vojnike, posticao i da nam rade silovanja i tako dalje. I jednostavno mi kad saslušavamo te svjedokinje, one napomenu Lalovi Slavka počinju plakati i počinju se tresti. Milan Perić i Slavko Lalović, koji su uhapšeni u maju ove godine, sumnjiče se za učešće u zarobljavanju i zlostavljanju Bošnjaka iz Kalinovika tokom 1992. godine. Perić je, kako smatra tužilaštvo, tada bio aktivni policajac u stanici javne bezbjednosti Kalinovik, dok je Lalović bio stražar u osnovnoj školi Milan Radojević, gdje su bili zatvoreni civili. Sud Bosne i Hercegovine je uvažio prijedlog tužilaštva za produženje pritvora osumnjičenima za još 2 mjeseca, koji može trajati do sredine oktobra.